Krajnje je vrijeme da se konačno stavi tačka na nelegalni prevoz na području Tuzlanskog kantona, podcrtao je resorni ministar Mirsad Gluhić na sastanku sa predstavnicima udruženja taksista, Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, Gradske uprave kantonalne inspekcije i ostalih relevantnih institucija. Cilj ovakvih sastanaka je da se iznađe najbolje rješenje koje će biti stavljeno u nacrt zakona s ciljem smanjenja broja nelegalnih prevoznika na ulicama. Mi moramo voditi računa o ljudima koji su legalni prevoznici, jer oni plaćaju PIO od državi, a ovi im kradu putnike praktično, jer gdje ljudi na kraju mjeseca ne mogu da svoje obaveze zbog nedostatka putnika, zato što i novi uzimaju, ne mogu da izmire svoje obaveze. Svi smo zajednički u tom cilju da riješimo taj problem nelegalnog rada i to je to. Mislim da bi bilo bolje svima. Na području Tuzlanskog kantona prema podacima trenutno ima oko 600 taksi prevoznika. Još ranije je konstatovano da je najteže stanje u Tuzli gdje postoji veći broj nelegalnih taksista, uključujući i one koji dolaze iz drugih općina. No rezultati rada nadležnih organa pokazuju pomake u odnosu na raniji period. Tako je prema podacima kantonalne uprave za inspekcijske poslove za prošlu godinu povećan broj izdatih prekršajnih naloga. U izvještajnom periodu 900 kontrola, od toga 536 su u prekršaju. Napisano, izdato je 589 prekršajnih naloga. To znači da je broj izdatih prekršajnih naloga u odnosu na godinu ranije veći za 39% i pored činjenice da je broj inspektora manji. Svi nadležni organi nastavljaju raditi na suzbijanju nelegalnog prevoza i u 2016. godini, a prema riječima resornog ministra, iako nije moguće u potpunosti suzbiti ovaj problem, može se svesti na tu mjeru da legalni prevoznici ne budu više ugroženi.